Viši sud u Beogradu zakazao je za 14. februar u 11 časova pripremno ročište pred početak ponovljenog suđenja Zoranu Marjanoviću, koji je optužen da je 2. aprila 2016. godine na nasipu u naselju Crvenka kod Borče ubio suprugu pevačicu Jelenu Marjanović. Inače, posle pripremnog ročišta koje je zatvoreno za javnost, suđenje počinje 19. marta. I na njih će Marjanović dolaziti sa slobode, jer mu je 3. oktobra prošle godine apelacioni sud ukinuo pritvor u kojem je do sada u 2 navrata proveo ukupno 2 godine. Podsjetimo, u julu 2022. godine Zorana Marjanovića je Viši sud u Beogradu osudio na 40 godina zatvora za ubistvo supruge Jelene, ali je tu presudu ukinuo apelacioni sud i naložio novo suđenje. Inače, u svojoj odluci da se presuda ukine i suđenje vrati na početak, apelacioni sud je naveo da prvostepeni sud nije naveo u čemu se sastoje okolnosti koje se odnose da je suprug ubio na svirep način, dok se podmuklost vezuje za to da je navodno svoj mobilni telefon učinio nedostupnim. Posle ukidanja presude i najave novog suđenja, advokati koji zastupaju optuženog najavili su nove dokaze koji do sada nisu izvođeni, a koji idu u korist Zoranu, ali i saslušanje novog svedoka. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.